أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Poslije proučenog šehadeta, Euze i sure Al-Fatihe, Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: nastavit ću da govorim u vezi smrti Hazreti Alija radijallahu anhu. U vezi ovog Hazreti Muslima Maud radijallahu anhu govori da još se stvari nisu ni stišale. Havridž, ljudi koji su napustali bejat Hazreti Alija, su odlučili da neko od njihovih hrabrih ljudi će da ubije Hazreti Alija, dok drugi će da ubije Hazreti Muaviju i Amar bin Ausa. I to u isto vrijeme i na isti dan osoba koja je otišla Hazreti Muavije uspjela da ga napadne, ali Hazreti Muavija je bio samo malo ranjen. Ovu osobu su zarobili i poslije ubili. Slična osoba koja je otišla da ubije Amar bin Ausa i njen plan je propao zbog toga što Amar bin Aus se razbolio tog dana i nije otišao u džamiju da predvodi namaz. Njegov zamjenik koji je došao da predvodi namaz je bio ubijen. Također i ovaj ubica je bio uhvaćen i ubijen. Osoba koja je otišla da ubije Hazreti Ali radijallahu anhu ga je napala kad je Hazreti Ali klanjao sabah namaz. Hazreti Ali je bio teško ranjen, a ova osoba koja ga je ranila i rekla sljedeće riječi: o Ali, nije tvoje pravo da svaka tvoja riječ se mora slušati, to je samo Allahovo pravo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predskazao ubistvo Hazreti Alija radijallahu anhu. Hazreti Ubejdullah radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Aliju: o Ali, da li znaš najnesretniju osobu koja je došla na ovaj svijet prije nas i poslije nas? Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: Allah i njegov poslanik znaju najbolje. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najgora osoba prije nas je bila osoba koja je presjekla noge kamili od Hazreti Salih alejhi salama, a Ali i onda je rekao: o Ali, najnesretnija osoba poslije nas je onaj koji će tebe da napadne s kopljem. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao gdje će biti pogođen. Hadis koji prenosi Ummi Džafer
sluga od Hazreti Alija radijallahu anhu, ona govori da je posipala vodu po rukama Hazreti Alija radijallahu anhu kad je podiglao glavu držeći svoju bradu i govoreći joj kako si ti sretna jer ćeš zaista biti obojena krvlju, i u petak je on bio ubijen. Na jednom mjestu detalji u vezi smrti Hazreti Alija radijallahu anhu su zabilježeni na sljedeći način. Ibn Hanefija prenosi da Hazreti Hasan i Husein su sjedili u hamamu kad je Ibn Muldžim došao kod njih, i kad je on ušao, Hazreti Hasan i Husein su pokazali nezadovoljstvo prema njemu i rekli kako se usuđuješ da nam prilaziš na ovakav način. Ja sam im savjetovao, ovaj prenosilac govori, da se ne osvrću na njega i rekao sam im da je on još više opasniji nego što izgleda. Ibn Muldžim poslije napada na Hazreti Alija je priveden. Kad ga je ugledao, Ibn Hanefija govori da sam prepoznao njegove namjere i tog dana kad je ušao u naš hamam. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao da on je zatvorenik i treba da ga dobro gledaju s poštovanjem, a ako on preživi, ili ću ga pogubiti ili ću mu oprostiti. Ali Hazreti Ali je rekao, ali ako ja umrem, ubijte ga kao kazna za njegovo zlo. I također je dodao, ali ne pretjerujte, zaista Allah ne voli nasilnike. U samo oslobođeni rob od Hazreti Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi da Hazreti Ali radijallahu anhu u njegovom testamentu je naredio mom najstarijem sinu da Ibn Muldžim ne smije biti uboden u stomak ili u polni organ s kopljem. Rečeno je da 3 osobe iz Havridž su bile izabrane: Abdurrahman bin Muldžim, Muradi Mulk bin Abdullah Tamimi, Amar bin Bukhair Tamimi. Njih trojica su se zakleli u Meki da će da ubiju Hazreti Ali bin Ebu Talib, Hazreti Muaviju bin Ebu Sufjan i Hazreti Amar bin Ausa. Kao što sam već spominjao ranije iz Hazreti Muslima od ovog zapisa, bile su 3 osobe i ovo su njihova imena. Abdurrahman bin Muldžim je rekao da će da ubije Hazreti Alija, Mulk je rekao da će ubiti Hazreti Muaviju, dok je Amar bin Bukhair rekao da će im dati slobodu od Amar bin Ausa, drugim riječima da će ga on ubiti. Onda su se zakleli da dok ne ubiju osobe koje su spomenuli da neće se vratiti, da neće da promijene svoje mišljenje u vezi ovoga, ili će ih ubiti ili će dati svoje živote za ovo. I u 17. noći Ramazana su ovo planirali da izvrše i krenuli su prema gradovima gdje su se nalazili oni. Abdurrahman bin Muldžim je otišao u Kufu, tu se sastao sa svojim prijateljima, ali je svoju misiju držao tajnom i od njih. Jednog dana je vidio grupu ljudi iz Temum Riba plemena. Tu je bila jedna žena koja se zvala Kitam bin Šiđan bin Adi. U toku bitke na Hrivan Hazreti Ali radijallahu anhu je ubio njenog oca i brata. Ibn Muldžimu se svidjela ta žena i zaprosio ju je. Ona mu je rekla
Dok joj nešto ne obeća, neće pristati da se uda za njega. On je rekao da će prihvatiti što god zahtijeva. Ona je tražila 3000 dirhama i da ubija Ali bin Ebu Taliba. Ibn Muldžim je joj rekao, tako mi Boga, zbog toga sam došao u ovaj grad i zaista ću ispuniti to što tražiš od mene. Poslije je Ibn Muldžim se sastao sa Šebib bin Badžra Ašraji i informisao ga o svom planu. I tražio je od njega da mu se pridruži u tome. Šabib se složio s njim noć prije određenog dana da izvrši svoj plan. Ibn Muldžim se sakrio u džamiji. Kad se zora primicala, jedna osoba ih je probudila da ustanu. Ibn Muldžim i Šebib bin Badžra su otišli na ulaz kroz koji je Hazreti Ali inače ulazio u džamiju. Hazreti Hasan bin Ali radijallahu anhu prenosi da je otišao i sjeo pored Hazreti Alija rano u tog jutra. Tada je Hazreti Ali radijallahu anhu rekao da je budio svoju porodicu na namaz i bio je umoran i zaspao je i sanjao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali govori da je rekao u snu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, mnoge poteškoće i iskušenja su me zadesila od naroda iz tvog umeta. I on kaže, tada mu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: moli se svemogućem Allahu protiv njih. Hazreti Ali se molio: Allahu moj, podari mi za njihovu zamjenu ono što je bolje od njih, a njima podari za moju zamjenu gore od mene. Ibn Naba Mujezin je stigao i rekao je da je vrijeme za namaz. Hazreti Hasan kaže, uzeo sam ruku Hazreti Alija radijallahu anhu, on je ustao i krenuo je. Ibn Naba je bio ispred njega, a Hazreti Hasan iza. Čim je izašao na vrata, Hazreti Ali je rekao: o ljudi, vrijeme je za namaz. Svako jutro bi zvao ljude na ovakav način govoreći salat, salat. Kad bi god Hazreti Ali odlazio u džamiju, nosio bi prut kojim bi udarao u vrata kuća tako da probudi ljude na namaz. U tom trenutku ova dvojica su izbili i prema svjedocima vidjeli su mač i čuli da je neko rekao: o Ali, jedino Allah ima moć da naređuje, ne ti. I onda su vidjeli još jedan mač i oba dvojica su napali na njega. Abdurrahman bin Muldžim je udario mačem Hazreti Alija preko čela do iza glave, prosjekao mu je lobanju do mozga. Šabibov mač je udario u vrata. Hazreti Ali je rekao da ne dozvole da ovi ljudi pobjegnu. Iako su ljudi okružili oko njih, Šabib je uspio da pobjegne. Abdurrahman je uhvaćen i doveden kod Hazreti Alija radijallahu anhu. Hazreti Ali im je rekao: nahranite ga i dobro i dajte mu udobno mjesto za spavanje. Rekao je: ako preživim, ja ću odlučiti da li da mu oprostim ili kaznim ga, ali ako umrem, onda i njega ubijte, neka ide sa mnom pa ćemo se obračunati ispred gospodara svih svjetova. Kad se vrijeme smrti Hazreti Alija približilo, on je napisao testament koji je glasio: Bismillahirrahmanirrahim. Ovo je testament od Ali bin Ebu Talib i kao dio Allahovog testamenta svjedočim da niko nije vrijedan obožavanju osim Allaha, on je jedan i nema partnera, i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov sluga i njegov poslanik kojeg je Allah uputio i poslao sa istinskom religijom da je učini iznad svake druge religije
iako to nije bilo drago drugim idolopoklonicima. Zaista moje molitve i žrtvovanje, moj život i smrt su samo radi Allaha, koji je gospodar svih svjetova, koji nema partnera. I ovo je što je meni naređeno, a ja sam od onih koji su poslušni. Poslije ovoga, o Hasane, obratio se svom sinu i ostatku mog potomstva i mojoj cijeloj familiji: ostanite uvijek bogobojazni i ostavite ovaj svijet u stanju vjerovanja u Islam i držite se zajedno Allahovog užeta i ne razdvajajte se jedni od drugih. Ja sam čuo Abul Kasim, to jest poslanika sallallahu alejhi ve sellem, popraviti međusobne veze je bolje od nafila namaza i dobrovoljnog posta. Hazreti Halifatul Mesih kaže: ovo je vrlo važna stvar koju trebamo da zapamtimo, da izgladite međusobne odnose vam je bolje od nafila i dobrovoljnog posta, da živite u harmoniji jedni s drugima i da izgladite odnose je velika odlika. Dalje Hazreti Ali je naveo u svom testamentu: onda će Allah da vam sudi blago. Bojte se Allaha u ophođenju prema siročadima i ne ophodite se na taj način da oni moraju da vas pitaju za pomoć. Niti im ne dozvolite da propadaju ispred vas. Bojte se Allaha i u ophođenju prema komšijama, jer ovo je bilo učenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uvijek nas je savjetovao da se brinemo o dužnostima prema komšijama do te mjere da smo mi brinuli da će komšije biti navedeni kao nasljednici u testamentima. Bojte se Allaha u vezi časnog Kur'ana, da vas drugi ne nadmaše u ovom. Bojte se Allaha u vezi vaših namaza, jer je to stup vaše vjere. I bojte se Allaha u vezi njegovih kuća i ne dozvolite da ostanu prazne dok god ste živi, jer ako to uradite nećete naći nigdje kuću kao što su te. I bojte se Allaha u vezi džihada na Allahovom putu i borite se svojim životima i imovinom i bojte se Allaha u vezi zekata, jer on briše Allahovu kaznu. I bojte se Allaha u vezi dužnosti koju vam je ostavio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ni prema kome ne treba da se radi nepravda. I bojte se Allaha u vezi ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer nam je on to naredio. I bojte se Allaha u vezi siromašnih i nemoćnih i dijelite svoju imovinu s njima. I bojte se Allaha u vezi onih koje vaša desna ruka posjeduje. Drugim riječima, bojte se Allaha u vezi onih za koje ste vi odgovorni. Sačuvajte svoje namaze i nemojte se bojati nikoga dok god vi tražite Allahovo zadovoljstvo. Drugim riječima, uvijek stavite na prvo mjesto Allahovo zadovoljstvo iznad svega drugog. Ovo je vrlo važno. Dalje je naveo: Allah vam je dovoljan u svemu što je protiv vas. Pričajte dobro o ljudima kao što vam je Allah naredio. Nemojte zanemariti da podstičete na dobro, a zabranjujete zlo. U suprotno, loši ljudi među vama će postati vaše vođe. Hazreti Halifatul Mesih kaže: ovo je vrlo važna stvar, da podstičete dobro i zabranjujete zlo. Jer ako to ne radimo, onda će zli ljudi biti na čelu, kao što je trenutno u muslimanskim zemljama. Ostanite jedni uz druge i budite jako vezani jedni s drugima. Zapamtite, nemojte da uzrujavate loše osjećaje jedni prema drugima. Ne raskidajte svoje veze i zaštitite zajednicu. Pomozite jedni drugima u ispravnosti i bogobojaznosti. Ne možete jedni drugima Ne pomažite jedni drugima u grijehu i prestupcima. Bojte se Allaha, zaista Allah je strog u kažnjavanju. Časni članovi ehli bejata, to jeste članovi kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neka vas Allah zaštiti i sačuva
poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz vas. Drugim riječima, da kroz njihove pobožne primjere održe vjeru i sjećanje na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ostavljam vas Allahu i tražim mir i blagoslov na vas. Prema hadisu koji prenosi Ebu Sinan, on je otišao da posjeti Hazreti Alija radijallahu anhu kad je bio ranjen. On govori, rekao sam mu: o emirul mu'minin, što znači vođo vjernika, mnogo sam zabrinut da te vidim u ovakvom ranjenom stanju. Hazreti Ali radijallahu anhu je odgovorio: tako mi Boga, ja nisam nimalo zabrinut. Istinski Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je informisao da ću biti ranjen na ovom mjestu. I onda je pokazao. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: krv će teći dok ti se brada ne natopi njom. Osoba koja ti to uradi bit će najgora osoba iz ovog umeta, kao osoba koja je presjekla noge kameli je bila najgora osoba iz tog umeta. U jednom hadisu Hazreti Ali govori u vezi osobe koja ga je napala, Ibn Muljan, posjetite ga ako ja preminem i ubijte ga, ali nemojte da ga kao kasapite njegovo tijelo, ali ako je ja preživim, ja ću odlučiti da li ću da ga kaznim ili da mu oprostim. U vezi ovog Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori da se spominje u historijskim knjigama da je osoba rasporila stomak Hazreti Aliju i onda da je zadobio povredu glave. Hazreti Halifatul Mesih kaže da je ovo možda mišljenje Hazreti Muslim Mauda u vezi ovoga ili ovo rekao kao primjer, ali u svakom slučaju većina hadisa govori da je zadobio rane u glavu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori: napadač je zarobljen i ashabi su pitali šta da rade s njim. Hazreti Ali je pozvao imama Hasana i rekao: ako umrem, ubij ga kao kaznu, a ako preživim, nemoj ga ubijati. Amar bin Murrah prenosi da je Hazreti Ali zadobio rane od mače. Kad sam otišao, glava mu je bila zamotana u platno. Upitao sam ga: o vođo vjernika, pokaži mi svoju ranu. Hazreti Ali je otklonio to platno sa svojih rana i ja sam mu rekao: to je mala povreda. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: ja ću uskoro da odem s ovog svijeta. Čuvši to, Kulsum, kćerka Hazreti Alija, koja se nalazila iza zastora, je počela da plače. Hazreti Ali radijallahu anhu joj je rekao da prestane. Rekao je: da vidiš šta ja vidim, ne bi plakala. Ja sam upitao: o vođo vjernika, šta si vidio? Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: vidio sam ispred sebe delegaciju meleka i poslanika i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je govorio: o Ali, raduj se, jer mjesto gdje ti ideš je bolje od mjesta na kojem si trenutno. U drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Ali radijallahu anhu kad je završio pisanje svog testamenta rekao: ja vam govorim, neka je Allahov mir i blagoslov na vama. I poslije ovoga nije ništa rekao osim šahadeta i preminuo je. Kad je Hazreti Ali radijallahu anhu preminuo, Hazreti Hasan je stao na mimber i rekao: o ljudi, večeras osoba koja je preminula nikada prije njega nije niti poslije njega niko nije dobio stepen kao što je njegov. Kad bi ga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao na ekspediciju, melek Džibril bi bio na njegovoj desnoj strani, a melek Mikail na lijevoj strani. Nikada se ne bi vraćao dok mu svemogući Allah nije dao pobjedu. Ostavio je samo 700 dirhama sa kojima je želio da kupi slugu. Njegova duša je uzdignuta iste noći kad je duša Isa alejselama uzdignuta, to jeste 27. noći blagoslovljenog mjeseca Ramazana. U drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Ali radijallahu anhu preminuo u 17. noći blagoslovljenog mjeseca Ramazana u 40. godini poslije hidžre.
Postao je šehid u 40. godini poslije hidže i njegov hilafet je trajao 4 godine i 8,5 mjeseci. Muslim ovdje je spomenuo ovaj događaj na sljedeći način. Spominje knjigu u kojoj se nalazi ovaj hadis koji prenosi imam Hasan u vezi smrti Hazreti Alije radijallahu anhu. On kaže: o ljudi, osoba koja je preminula večeras, status nekih njegovih dijela su nedostižna od ljudi iz prošlosti, ni oni koji će doći u budućnosti ih neće moći dostići. Kad bi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao ga na ekspediciju, melek Džibril bi mu bio na desnoj strani, a melek Mikail na lijevoj strani. Nikad se ne bi vraćao dok ne bi postigao uspjeh. Ostavio je iza sebe 700 dirhama sa kojima je htio kupiti slugu i njegova duša je uzdignuta iste noći kad je duša Isa alejhi salama, Merijeminog sina, uzdignuta u džennet. Drugim riječima, 27. noć Ramazana. Tijelo su mu gusulili njegova dvojica sinova i Abdullah bin Džafer. Hazreti Hasan radijallahu anhu mu je klanjao dženazu. Proučio je 4 tekbira, to jest Allah je najveći. Hazreti Ali je zamotan u 3 platna, ne uključujući košulju. Ukopan je prije zore. Hazreti Ali je imao miris koji je bio ostatak mirisa kojim je on namirisao tijelo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to je napisao u testamentu da tim mirisom namirišu i njegovo tijelo. Postoje različita mišljenja o koliko godina je imao Hazreti Ali kad je preminuo. Nekim hadisma se prenosi da je imao 57 ili 58, dok u nekim se prenosi 65, a u nekim 73. Većina hadisa se slaže da je imao 73 godine. Često se postavlja pitanje gdje se nalazi mezar Hazreti Alije radijallahu anhu. Različiti hadisi nam govore o ovome. Prenosi se da je Hazreti Ali ukopan u Kufi i da mjesto mezara je tajno. Također se prenosi da je ukopan u centralnoj džamiji u Kufi, da je imam Hasan i Husein donijeli tijelo u Medinu i ukopali ga pored Hazreti Fatime u Džennetul Baki. Prenosi se kad su Hazreti imam Hasan i Husein stavili u kovčeg njegovo tijelo i stavili na kamelu, da je ta kamela nestala i da su je ljudi našli i kad su otvorili nisu mogli prepoznati tijelo, oni su onda ukopali ga i niko ne zna gdje je njegov mezar. U drugom hadisu se prenosi da je Hazreti Hasan ukopao Hazreti Alija u Kufi na mjestu koje je pripadalo Džada bin Hudejra i prenosi se da je Džada bin bio unuk Hazreti Alijove majke. Imam Džafar Sadik prenosi da je dženaza od Hazreti Alija klanjata po mraku i da je ukopan u Kufi, ali mjesto mezara nije bilo poznato, ali da je bilo blizu Kasri Imara. U drugom hadisu se prenosi da poslije smrti Hazreti Alija imam Hasan mu je klanjao dženazu i ukopan je izvan Kufe. Mjesto mezara nije bilo, rečeno da ne bi Havridž ili neko drugi postupili nečasno prema njegovom tijelu. Neki šija muslimani tvrde da mezar Hazreti Alija je u mjestu Nadžer, današnji Mašadu, Nedžef. Prema jednom hadisu Hazreti Ali je ubijen u Kufi, ali mjesto mezara je nepoznato. Poslije smrti Hazreti Alija imam Hasan je klanjao mu dženazu, ukopan je u Darul Imarat, Kufa. Oni su se bojali da će Havridž da učini nešto nečasno njegovom tijelu. Alama ibn Asir piše da postoji vrlo poznat hadis i kogod kaže da je tijelo Hazreti Alija radijallahu anhu bilo natovareno na kamilu i da je kamila nestala i da niko nije mogao da je nađe, ovaj hadis je netačan. Ovo koje je prenio nema znanje o stvarima koje su se desile, niti racionalnosti. Također racionalni ljudi, niti šerijat
se ne može složiti s ovim, a većina neznalica koji misle da je mezar Hazreti Alija da se nalazi u Mašadu Nadžef, ne postoji dokaz u vezi ovoga. Činjenica da je to mezar Mugira bin Šuba. Imam Ibn Tehmija kaže da se učenjaci slažu da mezar u Mešhed i Nedžef nije od Hazreti Alije radijallahu anhu, već od Hazreti Mugira bin Šuba. Iako su članovi Ehli Bejt 300 godina boravili u Kufa, niti šija muslimani nisu tvrdili da je to bio mezar Hazreti Alije radijallahu anhu. 300 godina poslije smrti Hazreti Alija mjesto je postalo poznato kao Mašhadi Ali. Onda hadisi koji govore da je mezar u tom mjestu su netačni. Poslije spominjanja hadisa iznad u vezi mjesta mezara Hazreti Ali radijallahu anhu, Alama ibn Džozi u njegovoj historijskoj knjizi piše: Allah zna najbolje koji je hadis najtačniji. U vezi boravka Hazreti Alija i njegovog potomstva se spominje da se ženio 8 puta kroz različite periode. Imena njegovih supruga su Fatima, kćerka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hola binti Džafer bin Kejs, Leila bint Masud bin Halid, Umul Hanin bint Hazan bint Halid, Esma bint Umejs, Sahba Umi Habib bint Rabija, Umama bint Abul Aus bin Rabi, koja je bila unuka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove kćerke Zeynep, i Umi Sejd bint Urva bint Masud bint Takfi. Svemogući Allah je podario Hazreti Aliju preko 30 djece, 14 sinova i 19 kćerki. Potomstvo Hazreti Alija radijallahu anhu se nastavilo kroz Hazreti Hasana, Huseina, Muhammeda bin Hanefija, Abbas bin Kelebija i Amar bin Talabija. Što se tiče dobrih dijela morala i vrline Hazreti Alija radijallahu anhu, Ibn Abbas prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja sam grad znanja, ali je kapija tog grada i kogod dolazi u grad treba da uđe na tu kapiju. U vezi ovoga Hazreti Halifatul Mesih radijallahu anhu govori da je jednom Hazreti Ali rekao da najhrabriji među ashabima je bio Hazreti Ebu Bekr. Dalje je rekao: u toku bitke na Bedru, kad su poseban krov napravili za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kad su tražili ko će da stražari i čuva poslanika, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se javio da će on biti stražar i izvadio je svoj mač i sa najvećom hrabrošću organizovao je da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuva. Slično se spominje u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja sam grad znanja, ali je kapija tog grada. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao je Hazreti Alija učenjakom. U toku bitke kod Hajbera u najnepogodnijem vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao zastavu islama Hazreti Aliju radijallahu anhu. I ovo nam je dokaz da u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem učenjaci nisu pokazivali kukavičluk, oni su bili najhrabriji. Hazreti Muslim Maud, dok je govorio o hrabrosti učenjaka, naveo je ovaj primjer. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je bilo vrijeme kada je morao vezati kamen oko stomaka koliko je on bio gladan, a danas moja sadaka je jednaka 4000 dirhama. U jednom hadisu se spominje da je rekao 40.000 dinara. Ebu Bahar prenosi događaj od njegovog učitelja. On kaže: vidio sam da Hazreti Ali je nosio kao debeo donji dio odjeće. Hazreti Ali je rekao da ga je kupio za 5 dirhama i ko mu da profit 1 dirham da će mu ga prodati. Prenosilac govori: vidio sam novac u Alijevoj ruci i on mu je rekao da je ovo moja zarada od imanja u
Jambu. Jambu je bilo udaljeno od Medine otprilike dan hoda. Riječ je Allahul Maliku, Allah je istiniti gospodar, su bile izgravirane na prstenu Hazreti Alije radijallahu anhu. Džumeir bin Umeir prenosi: otišao sam kod Hazreti Ajše radijallahu anha sa mojom tetkom koja je upitala ko je najdraži časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ona je odgovorila Fatima. A onda je ona upitala ko je najdraži od muškaraca. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla tvoj muž Hazreti Ali radijallahu anhu. Hazreti Salba bin Ebu Malik je rekao da je Hazreti Saad bin Ubada bio nosač zastava časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svakoj borbi. Kako god kad bi ratni boj odpočinjao, zastava bi uzimao Hazreti Ali. Član iz Sakif plemena prenosi da ga je Hazreti Ali postavio kao guvernera u Sabur. Sabur je mjesto u Iranu. Hazreti Ali mu je dao instrukcije da ne smije nikoga kazniti ni jedan dirham takse, niti da ide za njihovim bogatstvom ili odjećom, da li to bilo zimska ili ljetna sezona. Drugim riječima, zbog poreza ili džizije da ostanu bez svoje odjeće, i također je rekao da im se životinje s kojima oni obrađuju ne oduzimaju i da nikome ne treba da pravi problem ako manje plati džizije, pa čak ni za dirham. To je značilo da nikome ne pravi problem u plaćanju džizije. O emirul mu'minin, onda ću ti se vratiti u istom stanju u kojem si me poslao, jer neće biti uspješan da išta prikupim. Ako se vratiš praznih ruku, u redu je, jer meni je naređeno da se džizija uzima samo na višak imovine. Hazreti Ibni Abbas radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Aliju: ti si moj brat i moj ashab. Ali bin Rabija prenosi da je bio u prisustvu Hazreti Alija kad su mu doveli jahaću životinju. Prije nego što se popeo, rekao je bismillah 3 puta u ime Allaha. Kad se popeo i sjeo, rekao je alhamdulillah. Onda je proučio sljedeću dovu: hvaljen neka je on koji je stavio ovo pod svoju kontrolu, jer mi nismo sami mogli to uspjeti i zaista ćemo se vratiti našem gospodaru. Onda je rekao: sva hvala pripada gospodaru, i 3 puta Allah je najveći. Onda je proučio sljedeću dovu: hvaljen je Allah, zaista sam ogriješio svoju dušu, onda mi oprosti. Ti si jedini koji možeš da praštaš. Onda se Hazreti Ali nasmijao. Prenosioc ovog hadisa kaže: pitao sam ga, o vođo vjernika, zašto si se nasmijao? Hazreti Ali mu je odgovorio da je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da radi istu stvar i da je i on upitao isto poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na što mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista tvoj gospodar je najzadovoljniji sa svojim slugom kad kaže: gospodar moj, oprosti mi moje grijehe, jer ne postoji niko od tebe ko može da mi ih oprosti. Ovo je učinilo da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nasmije. Jahja bin Jamer prenosi da je jednom Hazreti Ali bin Ebu Talib održao govor i kad se zahvalio svemogućem gospodaru rekao: o ljudi prije vas su bili uništeni zbog svojih grijeha. Pobožni ljudi i njihovi vladari ih nisu upozorili na ove greške. Kad su prevršili sva zla, onda su bile razne kazne im određene. Onda zaustavljajte i upozoravajte druge o njihovim prijestupima, da ne bi i vi doživjeli kaznu kao oni. Zapamtite, posticanje drugih
da rade dobro i zaustavljanje zla neće oduzeti od vaše imovine niti od vaših života. Hazreti Džabir prenosi da je jednog dana otišao sa časnim poslanikom kod neke žene koja je bila iz Ensarija, napravila im je hranu i pozvala ih. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: doći će osoba kojoj je suđeno da uđe u dženet. Malo poslije toga Hazreti Ebu Bekr je ušao. Ljudi su mu čestitali. Poslanik je onda opet rekao: doći će osoba kojoj je suđen dženet. Tada je došao Hazreti Omer radijallahu anhu i ljudi su mu čestitali. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sljedeća osoba koja dođe suđen mu je dženet. Prenosioc govori da je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se je zaklonio ispod palminog drveta i molio se Allahu neka ta sljedeća osoba bude Hazreti Ali radijallahu anhu. Malo poslije toga Hazreti Ali je ušao i ljudi su mu čestitali. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da dženet očekuje 3 osobe, a to su Ali, Amar i Selman. Ebu Usman Nahdi prenosi da je Hazreti Ali radijallahu anhu rekao da ga je jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao pod ruku. Hodali su kroz ulice Medine i stigli su do jednog voćnjaka. Rekao sam mu: Allahov poslaniče, kako je lijep ovaj voćnjak. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: postoji ljepši voćnjak spreman za tebe u džennetu. Hazreti Ammar bin Hasir kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Aliju: o Ali, Allah ti je podario kvalitet što nikom prije tebe nije dao, a to je tvoja antipatija prema ovom svijetu. Allah te je stvorio da ti ne mariš ni za čim ovosvjetskim, niti svijet dobija išta od tebe. Drugim riječima, on nije imao nikakve žudnje prema ovosvjetskim stvarima. Poslije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah ti je podario ljubav prema siromašnima i oni su tebe izabrali za vođu, a ti si zadovoljan da budeš njihov vođa. Najavljujem radosne vijesti onima koji ti pokažu ljubav i koji budu govorili istinu o tebi. Oni koji pokazuju neprijateljstvo prema tebi i govore laži o tebi će da nestanu. Oni koji tebi pokažu ljubav i budu govorili istinu o tebi bit će tvoje komšije u džennetu i ashabi tvojih palača. A oni koji pokazuju neprijateljstvo prema tebi i iznose laž, uzvišeni Allah se je poduzeo da za njih na sudnjem danu će ih oživiti kao najveće lažove. Hazreti Muslim Aud radijallahu anhu govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će Hazreti Ali i Fatima imati isti status u džennetu uz njega. U mnogim hadisima je zabilježeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti o džennetu Hazreti Aliju u toku njegovog života. Hazreti Sejd bin Zeid prenosi da može da nabroji 9 blagoslovljenih osoba koji će ući u džennet i da nabroji i 10. osobu ne bi učinio grijeh. Kad su ga pitali kako to zna, rekao je da su sjedili na planini Hira sa časnim poslanikom. Kad se planina potresla, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: budi mirna, o Hira, jer na tebi stoji poslanik, sidik i šehid. Šehidi. Neko je upitao ko su ti koji su dobili radosne vijesti o džennetu. Hazreti Sejd bin Zeid je rekao: to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, Talha, Zubeir, Sad, Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu. I onda su ga upitali a ko je 10. osoba i Hazreti Sejd bin Zeid je rekao da je to bio on. Sljedeći ću spomenuti riječ časno obećanog Mesija alejhi selama u vezi sa Hazreti Alijevom kontrolom i o tome da nije posjedovao nimalo ega u sebi. Obećani Mesija alejhi selam kaže da je jednom Hazreti Ali se borio protiv neprijatelja i to je radio jedno zbog Allahovog zadovoljstva. Kad je nadvladao tog nevjernika i htio da ga dokrajči, on ga je pljunuo. Hazreti Ali je odmah ustao sa neprijateljskih prsta i odmakao se.
rekao je neprijatelju da do sada sam se borio jedino radi Allaha protiv tebe, a sada kad ga je on pljunuo, osjetio je da postoji osobni razlog protiv toga i rekao mu je da ga ne želi da ubije iz bilo kojeg sopstvenog razloga. Hazreti Ali nije imao nikakve neprijatelje zbog osobne mržnje. Ovo treba da nam bude pouka. Obećani Mesija alejhi selam je savjetovao džemat da ništa ne može učiniti svemogućeg Allaha više nezadovoljnim od ovoga da ljudi povećavaju zlo zbog sopstvenih razloga. Na drugom mjestu obećani Mesija objašnjava ovo dublje, kaže da učimo od Hazreti Alije radijallahu anhu kako osoba treba da razdvoji osobne žudnje i predanost prema Allahu. Jednom Hazreti Ali se borio protiv vještog nevjernika, poslije mnogo pokušaja ga je oborio i kleknuo mu je na prse. Kada je bio spreman da ga ubije, nevjernik ga je pljunuo. Hazreti Ali je odmah ustao i pustio ga je. Ovaj ga je upitao: zašto si me pustio kad si nakon toliko truda bio skoro da me ubiješ? Hazreti Ali je rekao: činjenica je da sad postoji osobna mržnja između tebe i mene, zato što si zbog toga što si progonio muslimane. Zbog toga sam želio da te ubijem. I to zbog svoje vjere. Ali kako god, kad si me pljunuo, osjetio sam ljutnju i zbog toga mi nije dozvoljeno da te ubijem. Jer ja ništa ne radim zbog sopstvenog razloga, radije sve radim zbog Allah dželle šanuhu. Kad se vratim u svoje normalno stanje i ljutnja kada me napusti, onda ću da te ubijem. Kad je ovo čuo ovaj nevjernik, ovo ga je ostavilo pod takvim utiskom da nije mogao zamisliti vjeru od ove koja oslobađa ljude svega lošega. On se pokajao i primio islam. Ovo je istinski obećano se kaže, ovo je istinska bogobojaznost. Hazreti Muslim Maud je naveo ovo na sličan način, ovaj isti događaj. On govori: Hazreti Ali se borio protiv jednog vještog Jevreja mnogo sati. Nakon duge borbe savladao ga je. Ovog Jevreja je savladao i kleknuo mu je na prsa. Kad je htio da mu odrubi glavu, ovaj protivnik ga je pljunuo. Hazreti Ali je odmah ustao i odmakao se od njega. Ovaj Jevrej je bio zaprepašten, rekao je: to je čudno da nakon toliko sati borbe sad me pustaš. Kakvu glupost si počinio? Hazreti Ali mu je rekao: ja nisam počinio glupost, jer kad si me pljunuo, izazvao si moj bijes prema tebi i pomislio sam da do sada sam se borio protiv tebe jedino da dobijem zadovoljstvo uzvišenog Allaha, a sada ako te ubijem, ubiću te radi svoje ljutnje, a ne da bi postigao zadovoljstvo Allahovo. I zato sam odlučio da te pustim dok moja ljutnja me ne napusti. Hazreti Halifatul Mesih kaže: nastavit ću da govorim o ovim detaljima na sljedećoj hudbi. Sada želim da kažem da je danas prvi petak u ovoj novoj godini. Molite se da ova godina bude blagoslovljena za džemat i cijeli svijet i čovječanstvo. Dok budemo radili svoje dužnosti, neka se neka nam to pomogne da se nastavimo okretati prema svevišnjem Allahu i da popravimo standarde obožavanja više nego ikada prije. Također da ostatak svijeta, molite se, prepozna svrhu njihovog postojanja i da ispune dužnosti prema Bogu. I umjesto što uskraćuju prava jedni drugima, počnu ispunjavati dužnosti prema Allahu dželle šanuhu drugačije
uzvišeni Allah ima druge načine da ljudi ispunjavaju dužnosti prema čovječanstvu. Kad bi mi i ostatak svijeta razumjeli njegov temeljni princip, to bi reformisalo naše živote na ovom i budućem svijetu. Prošle godine smo prošli kroz tešku pandemiju i ne postoji ni jedna zemlja koja nije bila suočena ili oštećena ovim. U nekim mjestima je više nego u drugim, ali mnogi ne žele da razmisle da je ova pandemija od Boga. Da ljudi razmisle o svom ponašanju i dužnostima prema čovječanstvu. Ne žele ni da pomisle da uzvišeni Allah skreće njihovu pažnju kroz ovo. I niko se ne osvrće na ovo. Nekoliko mjeseci ranije, da bi skrenuo pažnju svjetskim vođama, napisao sam im pismo u vezi COVID-19 pandemije, skrenuvši im pažnju kroz riječi obećanog Mesija alejhi selama. Spomenuo sam im da ovakve nepogode dolaze od svemogućeg Allaha kao rezultat da oni ne obraćaju pažnju da ispune riječi uzvišenog Allaha i zbog rastuće nepravde i da trebaju da se osvrnu na ovo. Neki od ovih svjetskih vođa su mi odgovorile, ali njihov odgovori su bili samo na ovo svjetskoj bazi, iako su se složili šta je rečeno u pismima, oni se nisu osvrnuli na aspekt vjere, koji su bili važan dio ovih pisama. Kako god, ne samo da ne žele da usvoje neke praktične reformacije, niti da se osvrnu na istinsku svrhu, iako svi znaju da posljedice ove pandemije će biti vrlo teške. Ovo svaki svjetski vođa zna, svaka inteligentna osoba i analitičar, ali uprkos ovome oni ne idu prema pravom rješenju i samo su usmjereni na ovo svjetske koristi. Ne samo da su ljudi na osobitom stepenu dotaknuti ovom pandemijom, ali sve više i više ekonomski padaju. Naravno i zdravstvene pometnje ova pandemija očigledno donijela. Kako god i financijski također, pa i velesile svijeta su ovo osjetile i ovo svjetski ljudi imaju jedno na umu: kad njihova ekonomija kolapsira, oni će da posvoje ekonomije manjih zemalja, nekako će ih prevariti i oduzeti im njihovu imovinu. Postoji planovi u vezi ovoga i možda tihi rat će opet hoću reći hladni rat bi mogao da opet izbije. Prema nekim već je i započet, ali vrlo je moguće da će izbiti rat i s oružjem koji će se dokazati katastrofalnim i kao rezultat ljudi će pasti u još tamniju situaciju. Siromašne zemlje su već satrane, a ako rat izbije i bogate će doživjeti isto, onda prije nego što svijet dođe do ovakvog stanja, mi moramo upozoriti svijet i ispuniti naše dužnosti. Jedino kad ispunimo svoje dužnosti, to jeste upozorimo svijet u vezi ovoga, onda možemo čestitati jednim drugima Novu godinu. I naravno, da bi ispunili ovo, moramo analizirati svoje stanje.
Mi koji smo prihvatili mama Mehdija moramo se upitati da li smo mi na tom stepenu da ispunjavamo dužnosti prema uzvišenom Allahu i njegovim stvorenjima i da li to radimo jedino zbog njega ili da li mi trebamo da radimo na našoj reformi i da podignemo svoju ljubav na veći nivo. Onda svaki Ahmed i musliman treba da razmisli da mu je data velika odgovornost i da bi ispunili ovo mi moramo stvoriti atmosferu ljubavi i bratstva u našoj Ahmedi zajednici. I onda da dovedemo cijeli svijet pod ovu zastavu koju je uzdigao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to je zastava Allahovog jedinstva. Tada ćemo jedino biti uspješni da ispunimo svrhu našeg bejata, zakletve, jedino tada ćemo postići istinsko pravo bejata i jedino tada ćemo biti primaoci Allahovih blagoslova i jedino tada možemo primati čestitke za novu godinu. Da nam uzvišeni Allah omogući da ovo postignemo i da shvatimo dužnosti i da svaki Ahmed i musliman, bio to čovjek, žena, mlad ili star, obeća da će dati sve od sebe da donese revolucionarne promjene u svijetu, da uzvišeni Allah podari svakom Ahmed i muslimanu da ispuni ovu zakletvu. Ja sam nedavno počeo da podstičem Ahmed i muslimane da se mole za Ahmedi u Pakistanu i Alžiru. Sjetite ih se u vašim molitvama, u dovama, u nekim dijelovima Pakistana neke uleme i vlada rade nepravdu, da je Allah brzo zaustavi. Tako ljudi koji ne žele da se promijene i ne žele reformu, uzvišeni Allah zna koji su to ljudi i ti koji ne žele neka ih Allah odstrani što prije. Oni se kriju iza zakona i rade razne nepravde. Čak su i protiv našeg moralnog treninga, da nam uzvišeni Allah što prije podari zaštitu od njih. Ovo su ljudi koji blate status časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a Ahmed i musliman su ti koji pokušavaju da stvore ili pokažu najveći stepen i status časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Danas oni koji rade najveću službu da vrate svijet pod zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su Ahmedi i muslimani. Zaista može se reći da niko drugi osim Ahmed i muslimana se ne trudi da to uradi. Onda ovi svjetski ljudi sa svojim autoritetom i bogatstvom nam ne mogu u stvari oni nam mogu učiniti nepravdu, ali zapamtite da mi vjerujemo u tog Boga koji je odličan zaštitnik i pomoćnik. Svemogući Allah je odličan zaštitnik i pomoćnik i zaista njegova pomoć će doći. I tog trenutka kad pomoć i podrška uzvišenog Allaha dođe, nijedan znak tih ovosvjetskih ljudi ne ostane, koji se smatraju moćnim. Naša je dužnost da nastavimo da povećavamo naše obožavanje kroz naše namaze i jedino kroz ovo mi možemo uspjeti. Spomenuo sam ranije da Ahmedi u Alžiru su oslobođeni. Jedan sud ih je proglasio nevinim, drugi im je dao manje kazne, ali dalje još ima nekoliko osoba koji su pritvoreni. Molite se da što prije budu oslobođeni, molite se za
zatvorenike, Ahmedi muslimane u Pakistanu. Naša je sreća da li na početku godine ili za Bajram će se istinski manifestovati kad mi, ta sreća će se manifestovati kad mi dignemo zastavu Božjeg jedinstva u svakom kutku zemlje, svijeta, koju je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naša istinska sreća će biti kada cijeli svijet shvati ljudske vrijednosti i kada okrenu mržnju u ljubav. Da uzvišeni Allah nam brzo podari ovo istinsku sreću i da nam razum i shvatanje i da razum i shvatanje muslimanskom umetu da mogu prihvatiti obećanog Mesiju imama Mehdija, da uzvišeni Allah podari svijetu da požure da ispunjavaju dužnosti prema Bogu i njegovim stvorenjima, da uzvišeni Allah čuva svakog Ahmedi muslimana širom svijeta, da ih stavi pod svoju zaštitu i da učini ovu godinu blagoslovljenu za sve Ahmedi muslimane i sve ljude i da nas uzvišeni Allah sačuva naših greški i nedostataka od prošle godine i sačuva od njegove kazne i da nam omogući da budemo primaoci njegovih blagoslova i da nas učini istinskim vjernicima i da nam omogući ispunjenje ovih dova. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر